U vrijeme pauze izašli su pred zdravstvene ustanove u kojima rade. Zaposleni u zdravstvu traže dopunu kolektivnog ugovora kojim su im povećane plate prošle godine. Alanu fizioterapeutu za 100 eura, no smatra kako je inflacija progutala povećanje plate. Ja mislim da bi srednja stručna sprema u zdravstvu trebala da ima možda platu minimalno jedno 1700 maraka. To je minimalno, do 1400, 1500, tako. Sve zavisi od staža. Dostojanstvo radnika u zdravstvu na tome insistiraju. Glavni odbor sindikata zaposlenih u zdravstvu u kantonu Sarajevo odlučio je krajem prošle godine, kako su rekli, nakon neuspjelog pokušaja mirenja sa kantonalnom vladom, da održe ovaj polusatni štrajk upozorenja. Neto satnica mora se usaglasiti sa porastom troškova života, vjeruju zdravstveni radnici, i očekuju da će sluha imati kantonalna vlada, koja putem resornog ministra šalje poruku. Kolektivnim ugovorima koji su potpisani u aprilu prošle godine, radnici u zdravstvu su dobili najveće povećanje plata od svih zaposlenih u javnom sektoru u kantonu Sarajevo. Za to povećanje odgovaraju sindikalci, uporno su se borili i dodaju, zakonska je obaveza da im se plate korigiraju svake godine. Mi znamo da je inflacija na terenu, da je u stvari svugdje inflacija i da su cijene basnoslovno otišle. Da, kažu i da su nam povećali plate u aprilu, za koje smo štrajkovali 3 godine. U ovu godinu, poručuju iz kantonalne vlade, radnici koji platu primaju iz budžeta ući će sa 5% većim primanjima. Koordinacija sindikata, među kojima i zdravstva, krajem prošle godine pred vladom je tražila povećanje plate u neto iznosu u 2023. od 60 eura za sve budžetske korisnike. Vladin potez sindikalci ne podržavaju. Ovih 5% koje vlada obećava, to je, znate, radnici ili portiru, neće biti nikakvo povećanje. Biće povećanje nekim ljudima koji imaju veće plate. Ako vlada u narednih mjesec dana ne ispoštuje zahtjeve zdravstvenih radnika, sindikat nakon štrajka upozorenja najavljuje sljedeći potez, generalni štrajk. Boris Gagić, Al Jazeera, Sarajevo.